Kada je 2011. godine donijet zakon o prekršajima, odmah su reagovali iz Centra za građansko obrazovanje, između ostalog tražeći da se ispita ustavnost ovog zakonskog akta, prema čijim odredbama sudije za prekršaje postavlja vlada, a ne neki nezavisni organ. Svoje mišljenje u formi inicijative dostavili su u najkraćem roku Ustavnom sudu, ali sudije do danas nijesu odgovorile. Početkom prošle godine prihvatili su zahtjev Ministarstva pravde da o inicijativi ne odlučuju prije novog zakona o prekršajima. Iz CGO-a tvrde da znaju razlog ovakvog ponašanja sudija Ustavnog suda. Da je sastav Ustavnog suda, iako izmijenjen, i dalje pod izuzetno velikim uticajem izvršne vlasti. Upravo zahvaljujući čutanju sudija Ustavnog suda, ističu u ovoj NVO, u protekle 3 godine počinjeno je sistematsko kršenje prava građana. 183 lica po osnovu narušavanja javnog reda i mira, a 266 lica je poslato u zatvor po osnovu nasilja u porodici, dakle ukupno 439 lica u periodu od momenta primjene zakona o prekršajima do kraja 2013. godine. Time što su izvršna nesudska vlast, znači bez odluke suda, poslala je u zatvor 439 lica, ugroženo je jedno od osnovnih ljudskih prava, prava na slobodu, jer ova lica nijesu imala nezavisno i nepristrasno osuđenje, čime je grubo prekršen Ustav. Tvrde da znaju i zašto vlada na štetu građana svjesno krši Ustav. Govori i činjenica da u periodu od primjene zakona o prekršaju, nove zakona o prekršaju, to jeste od 1. septembra 2011. do 5.5.2014. godine, naplaćeno je ukupno 6.275.455,59 € novčanih kazni i troškova prekršajnog postupka izrečenih rješenjima područnih organa za prekršaje i Vijeća za prekršaje Crne Gore. Iz ove nevladine organizacije, osim što traže da se spriječi dalje kršenje Ustava, smatraju da bi trebalo utvrditi i odgovornost nadležnih u vladi i Ustavnom sudu, jer su, objašnjavaju, u mnogim slučajevima napravljene nepopravljive posljedice koje su uključile kršenje osnovnih ljudskih prava građana Crne Gore.